الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي هوال الله господар svih svjetova koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Allaha na samom početku molimo da blagodati koje imamo pri sebi, blagodati koje imamo oko sebe i blagodati koji su nama samima, da ih cijenimo kroz njihovo trajanje, a da nas Allah dželešanuhu sačuva od dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Njemu pripada svaka hvala, jer je on gospodar svih svjetova i on nas je naučio jednom kuranskom principu. On glasi: la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Salavati selam, mir i spas neka su na Allahovog poslanika, miljenika, najbolje stvorenje koje je hodilo dunjalukom, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alaihi wa sallam sve do dana sudnjega. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim riječima i djelima, njegovim životom koji su do nas prenijeli njegovi čestiti ashabi i dobri insani iz generacija koji su dolazili posle njih, pa oni posle njih dok nisu došli do nas. Molimo Allaha dželešanu da se svima njima smilije. Prije nego što krenemo sa današnjom halkom, ja vam zamolio se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridla en lillahi l-fatiha. Večerašnju halku započet ćemo sa riječima plemenitog gospodara koji je kazao: yuslih lekum e'malekum wa yagfir lekum dhunubekum wa me yuti'i Allahe wa rasulehu فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Allah uzvišeni kaže: on će vas za vaša dobra djela nagraditi i grijehe vam vaše oprostiti. A onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, postići će ono što bude želio. Sura Al-Ahzab, 71. ajet. Svako od ljudi na ovome svijetu želi uspjeh. Svako od ljudi želi nagradu. Posebno za ono što radi, posebno za ono što se potrudio da uradi. Kao što svako od nas, kada uradi neko dobro djelo, priželjkuje nagradu od svog plemenitog gospodara. Nekada ljudi priželjkuju hvalu od drugih ljudi, nekada i ne dobiju, postanu jeli ogorčeni. Međutim, mi moramo biti svjesni da u životu treba da se trudimo i da radimo dobro, isključivo radi dobra. Jer je uzvišeni gospodar kazao da nagrada za dobro može biti samo dobro. I to mnogostruko, kako Allah dželešanuhu zna svoje plemenite robove da nagradi. Zato je životni stil Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan od načina kako ćemo uspjeti na ovome i na budućem svijetu. Allah uzvišeni, dakle, u citiranom kuranskom ajtu kaže: onaj ko se bude pokoravao Allahu i ko se bude pokoravao poslaniku, dakle ona osoba, muškarac ili žena, koji budu radili ono što Allah dželešanuhu naredi, budu se klonili onoga što je Allah dželešanuhu zabranio, budu se držali, dakle, onih naredbi i zabrana i preporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, takvi ljudi će postići ono što budu željeli. To je Allah dželešanuhu obećao i mi u to vjerujemo i to će, ako Bog da, tako biti. Naša halka koju držimo četvrtkom ovdje u Tabačkom mesdžidu na ovom mjestu svjedok je i tekako toga. Svjedok je da pokušavamo da održimo kontinuitet, da se družimo svake sedmice sa riječima i djelima našeg Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, pa da se između ova dva četvrtka svaki puta preispitamo, da nešto sa halke što čujemo novo pokušamo da naučimo i da prisvojimo u svome životu. Ako smo nešto čuli prije, pa sada to nam se ponovi, gledajmo da to ponovimo i mi zajedno sa onim ko predaje. I gledajmo što je suština toga, da ono što znamo da primijenimo u svojoj praksi. Je zaista znanje koje izađe na djelo, tek je to istinsko i iskreno znanje. Ono znanje koje mi čuvamo u svojim glavama samo, a ne vidi se djelo toga,
to je samo puka informacija kako su nas to naučili ili učeni ljudi. Dakle, gledajmo da razlikujemo znanje od informacije, da imamo dakle znanje u punom smislu te riječi, da ono što znamo da živimo u svojim djelima. Večeras nam je na redu hadis pod rednim brojem 859 i dalje dakle o poglavlju koje govori, poglavlje koje nosi naziv Ezan. Pročitat ćemo hadis ako Bog da večeras, ali prije toga htio bih da spomenem jedan detalj jednog ashaba koji se spominje u ovome hadis, koji prenosi nam u stvari ovaj hadis, ovaj slučaj koji ćemo pročitati ako Bog da, koji se desio sa Rasulullahom sallallahu alaihi wa sallam, a to je Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas još kao dječak, još kao mali jeli momak, primio je islam i izrastao je jednog posebnog i čestitog ashaba za kojeg je Allahov poslanik čak i učio dovu da ga Allah poduči da ispravno lijepo razumije Allahovu vjeru, Allahovu riječ, Kur'an. I onaj poznati hadis o kojem su ljudi pisali knjige jeste onaj čuvaj Allaha, čuvat ćete. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. To je situacija kada Allahov poslanik je došao do svoga amidžića Abdullah ibn Abbasa, pa kaže, zagrlio ga i kazao, hoćeš li dječače da te nasavjetujem nečemu, pa mu je kazao ove kratke riječi, a onda mu je dao nekoliko savjeta. Negdje na sredini ovoga hadisa, jedan detalj, jedan savjet koji je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje Abdullah ibn Abbasu i svima nama, i meni, i tebi, dragi brate i cijenjena sestro, jeste onaj detalj kada kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada nešto moliš, moli od Allaha. A kada tražiš pomoć, traži od Allaha. Subhanallah. Bojim se da smo danas svako od nas, djelimično, nekada se desi da upadnemo u taj problem. Da prvo gledamo da molimo ljude i prvo gledamo da tražimo pomoć od ljudi. A ostavili smo svoga gospodara po strani. Teško je to kazati, ali to je nekada naša realnost. Ostavili smo gospodara po strani u smislu da mu se nismo prvo obratili. Moramo vjerovati našem plemenitom gospodaru. On je taj koji od nas traži da se mi njemu obraćamo. On je taj koji traži naše dove. On je taj koji zahtijeva od nas da tražimo od njega. Subhanallah. Imajmo na umu samo onaj hadis gdje Allah poslanik pokazuje kolika je veličina plemenitog gospodara. Pa kaže, kada bi se svi ljudi od prvog do posljednjeg sakupili na jednom mjestu i kada bi svako od ljudi tražio koliko god hoće, kaže, to bi bilo kao da zabodete iglu, kaže Allahov poslanik, u more i kada izvadite ono mokro što ostane na igli, kaže, to je ono što su svi ljudi tražili. A kaže, ono more što je ostalo, to je veličina naših plemenitog gospodara. Subhanallah, kada budemo imali tu svijest o našem gospodaru, našem plemenitom Allahu Dželešanu, tada nećemo se ustručavati da padnemo na seđdu i svaki problem, makar on bio i mali, makar on bio i veliki i golem, da nam je teško, padnemo na seđdu i kažemo ga svome gospodaru. Vjerujte, ako budemo iskreni u tome što budemo radili, Allah Dželešanuhu će nam poslati izlaz iz te situacije. Allah Dželešanuhu će poslati ljude koji će nam možda riješiti taj problem. I to se često tako dešava. Jednostavno, ali moramo našem gospodaru vjerovati. Da tražimo od njega ono što je najbolje za nas. Pasti na seždu ili dići ruke, onako kako se najljepše mi osjećamo. I tražiti od Allaha. Ovaj savjet koji je poslanik dao Abdullah ibn Abbasu. Kada nešto moliš, moli od Allaha. Subhanallah. Pogledajte kako je to veličanstveno. Šta god da hoćeš od dozvoljenog, traži. Allah će te kako bude dati. I kaže, kada nešto pomoć tražiš od nekoga, moliš, prvo se obrati svome gospodaru. Jer on je taj koji će čovjeka, ako Bog da, pomoći. Pa makar imajmo samo jedan aspekt iz života ashaba Allahovog poslanika. Kaže, kada su oni čuli ovu predaju, ovaj savjet koji poslanik upućuje Abdullah ibn Abbasu, kaže, zakleili su se poslaniku, neki od njih, među njima je bio Ebu Bekr, kao najbolji ashab. Zakleli su se da nikada više za svoga života, dok je duša u njihovim prsima, dok su u životu na ovome svijetu, nikada više neće tražiti pomoć od ljudi. Pa čak kaže, Ebu Bekr je znao, kada bi htio da uzme čašu vode, koju neko drugi bi možda mogao da donese, nije htio da traži pomoć. Nego bi, kaže, ustao i sam bi uzeo čašu i napio bi se vodi. Subhanallah.
Možda to zvuči onako nekada, da kažemo, vidi Ebu Bekr je možda bio previše bukvalno razumio to. Ne, Ebu Bekr je bio najbolji čovjek među ashabima. I znamo da je to onaj insan koji, za koji poslanik kaže, kada bi se iman cijeloga ummeta stavio na jedan tas vage, a iman Ebu Bekra na drugi tas vage, i kaže, prevagnuo bi iman Ebu Bekra. Dakle, on je taj subhanallah koji je ispravno razumio ovo. Zašto? Jer kada čovjek nauči, svakome se to dešava, i meni, i vama sigurno, kada naučimo da kažemo daj, nekada u ovim sitnicama, dodaj mi ovo, daj mi ovo, dodaj mi ovo, nekada će to prijeći u našu naviku. Pa će čovjek početi da traži nešto što je golemo od ljudi, a neće se obraćati svome gospodaru. Vi znate i sami, u srednjoj školi djeca ako počnu da posuđuju pare, posuđuju po marku 2-5 eventualno. Na fakultetu će posuđivati 10, 30, 50, a kad odraste, kada im budemo 30, 50 godina, posuđivat će na desetine i stotine hiljada maraka. Dakle, jednostavno, svaka ona stvar ide kod trlja se. Zamislimo je. Ima Malik je napisao knjigu i nazvao je Muveta, utabani put. Taj put koji je poslanik i njegovi ashabi koji su utabali, tim putem treba da idemo, svako od nas. Dakle, on nekada čovjek pokuša, pa kada nije to, to je malo, to je neznatno. Međutim, ako budemo tabali taj put, otićemo u grije, koji će kasnije biti veliki, tekako. A na isti način čovjek kada tapka i polako hodani putem dobra, neko djelo ako radi, pa makar ono bilo i sitno, ali ustraje na njemu i dobro, i trudi se, iskreni u tome. Allah će ga onda ako bude pomoći da nekada svoj, dođe do svoga cilja i da njegov cilj bude osvjetljen, ako bude osvjetiti i njega i ljude oko njega. Onda će ljudi to, ako Bog da, prepoznati. Hadis koji nam je danas na redu, 859. Pričao nam je Ali ibn Abdullah, njega obavijestio Sufjan, prenoseći od Amra, a ovoga Kurejb od Ibn Abbas radijallahu anhuma, da je kazao: noćio sam jedne večeri kod svoje tetke po majici Mejmuni. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zaspao je i kada je prošao jedan dio noći, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao je i uzeo abdest iz obješenog mješčića. Dakle, vidimo detalj iz života Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje on spavao, probudio se na noćni namaz, jer znamo da je Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem noćni namaz bio obaveza. Allahov poslanik kao najodabraniji insan među ljudima imao je neke privilegije, nazovimo ih, koji nisu imali ostali ljudi. Ali zato sa druge strane je bio opterećen nečim s čime nisu bili opterećeni drugi ljudi. U smislu tereta da je morao to da izvrši, ne da je to njemu bio teret. Pa tako isto se spominje, kao što ovdje vidimo, noćni namaz. Noćni namaz Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bio obaveza. Kao što su meni tebi baš svaka dnevno. Saba, podne, kinde, akšam, jacija. To što mi moramo to da izvršimo, to je poslaniku bio dodatni noćni namaz. Gdje on morao, dakle, jedan dio noći da provodi u ibadetu. Da provodi na namazu, učeći i ponavljajući Kur'an. Svako od nas kada ima priliku, ima mogućnost, dakle, kada osjeća potrebu da napuni energiju, kad osjeća potrebu da se iskreno obrati svome gospodaru, najbolje je dozivati gospodara u tihoj noći. Jer tada gospodar naš, ako Boga, neće odbiti naše dove, kao se kaže u predajama, dakle u posljednjoj trećini noći, u onom dijelu je tako kada je Ramazan, pa kada ustajemo na sehur, i ovi koji postoje ovim danima van Ramazana, zašto je poslanik kazao, dakle, da je u sehuru bereket, baš iz tog razloga, što je to, dakle, najljepši i najblagoslovljeniji dio noći. I kaže, dalje nastavljamo hadis, i Amr je, kaže Sufjan ibn Ujejne, praktikovao uzimanje abdesta i jako smanjivao višestruko pranje pojedinih organa. Dakle, ovdje imamo slučaj gdje se spominje iz ovoga sahaba, da je također praktikovao, kaže, čest uzimanje abdesta. Zašto? Dakle, nije samo uzimao abdest kada je trebao obaviti namaz, nego uzimao abdest prilikom, dakle, kada god bi izgubio abdest, trudio bi se da ponovo obnovi abdest. Mi smo ovdje spominjali jednom, ja sam spominjao baš predaju za Hazreti Bilala, kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sanjao i sanjao njegove korake, kaže, zamal me Bilal nije pretekao, pa prije mene ušao u džennet. Pa kada je pitao Bilale, šta radiš, koje djelo je tako posebno, pa je Bilal tada kazao, trudim se kada god izgubim abdest da ponovo uzmem abdest i da se tim abdestom obavim namaz. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, ne čuva abdest, dakle ne vodi brigu o abdestu, osim, kaže, onaj iskreni pravi vjernik. Subhanallah.
Samo iskreni i pravi vjernik, onaj kome je vjera ušla duboko u njegovo srce, on vodi brigu i čuva iskreno svoj abdest. Jer zaista abdest je taj koji čuva naš pogled. Pa čovjek kada ima abdest, gleda je tako da ne gleda ono što je loše, da ne sluša ono što je loše, da ne hodi svojim nogama tamo gdje se čini grijeh, gdje je loše. Tako da je abdest kako veliki štit za svakog čovjeka. I kako za nas, tako i za ljude oko nas. Jer onaj tako koji čuva abdest, čuva svoj jezik. Pa neće pogriješiti prema nekom čovjeku, neće mu kazati lošu riječ. Zašto? Jer njega ako Bog da abdest čuva. Odnosno čuva nas, jel tako, naš gospodar. Nastavljamo hadis. Alejhi selam je ustao da klanja, pa sam i ja ustao. Pa sam i ja uzeo takav abdest, odakle je i on uzeo, prišao i stao na njegovu lijevu stranu, a on me je premjestio na svoju desnu i klanjao je koliko je tu Allah htio. Dakle, vidimo situaciju gdje Allahov poslanik je uzeo abdest i stao je da obavi noćni namaz. Pored njega sa lijeve strane dolazi Abdullah ibn Abbas i stao je sa lijeve strane njegove. Pa Allahov poslanik je dakle već zanijetio i on uzima Abdullaha i premješta ga na svoju desnu stranu. Dakle, vidimo prvo fiksko pravilo, a to jeste dakle da kada dvojica ljudi klanjaju namaz, dakle imam će stati, onaj koji predvodi, a muktedija, odnosno onaj koji klanja za imamom, staće sa njegove desne strane i blago će se dakle pomjeriti nazad. Drugi detalj koji je veoma važan ovdje spomenuti, a nekada ljudi izbojaze što ga ne znaju, pa znaju da pogriješi, to jeste ovaj neki pokret u namazu. Vidimo da Allahov poslanik, dakle zanijetio je, okreće se, uzima Abdullaha i premješta ga dakle na svoju desnu stranu. Vidimo dakle da radi taj pokret. Tako da danas sutra kada se desimo u džami, kada nam zazvoni telefon, kad imamo neku situaciju gdje možda nešto krenilo da padne na nas, imamo dakle pravo, čak i kada smo u namazu, kada smo dakle sa našim gospodarom, imamo pravo da stavimo ruku u džep, da isključimo ton, imamo dakle pravo ako nam nešto krenilo da padne namaz, na nas da to zaustavimo. Dakle, to su one stvari, hajde kažemo, nazovimo ih sitni pokriti u namazu. Naravno, nećemo i uzeti telefon i pričati na telefon, jer bi svaka izgovorena riječ koja nije sastavni dio namaza pokvarila naš namaz. Pa čak i ako bi, jel tako, odgovorili na selam, onome koji nazove selam, ako bi kazali alaikum selam, naš bi namaz bio pokvaren. Ali ovaj detalj, dakle, tog pokreta, i te kako trebamo imati na umu. Često se dešava kada se klanja u džami, u vrijeme jel, kada nije bio ovaj musibet sa nama, ovaj musibet korone, kada smo morali biti, kao što smo sad jel, tako razmaknuti, kada smo naše safove držali, jedni uz druge smo stojali, desi se situacija da čovjek zanijeti, dakle kada imam zanijeti, mi za njim zanijetimo, međutim otvori se ispred nas prazno mjesto u safu. Dakle, naša je dužnost i obaveza da popunimo to, pa makar bili zanijetili. Dakle, naša je obaveza da napravimo korak, dva, koliko je dovoljno i da stanemo ako da popunimo taj saf. Tako isto u situaciji, još jednoj, dakle, ima više situacija, naravno, ja ću ovdje ograničiti se samo na nekoliko. Još jedna situacija, dešava se često da klanja imam i još jedan čovjek za njim. Dakle, ova situacija kao što klanja Allahov poslanik Abdullah ibn Abbas sa njegove desne strane. Kod nas se često desi situacija, dakle, u našim džamijama, mesdžidima, na polju, dakle, ispred džamija, da se klanjaju dvojica i dolazi im treći čovjek koji želi da se priključi namazu. Dakle, taj čovjek treba da se priključi, da polako ili imama dotakne, da imam prođe naprijed, ili da povuče muktediju, dakle, blago da mu da do znanja, ili da je on došao, da hoće sa njim da formira saf, jer su saf dvojica, a u takvoj situaciji, dakle, imam će klanjati ispred njih. Tako, dakle, da imamo, ovo su stvari koje se rijetko dešavaju, ali kada se desi, na nama vjernicima, muslimanima, dakle onima koji praktikujemo islam i držimo red je da znamo ova neke propise. Dakle, da neće nam pokvariti namaz ako stavimo ruku u džep i ugasimo telefon, ako popunimo mjesto u safu ispred sebe, iako smo dakle zanijetili, ako klanjamo dvojica, došao je neko treći, da se pomjerimo dva koraka unazad, bez da se dakle puno okrećemo, da se vrtimo. Gledamo onaj korak koji je nužan da napravimo, samo njega. Ono što je nužno da napravimo, samo ćemo njega. Ako nešto je krenulo da padne na nas, gledat ćemo to preusmjerimo kraj sebe i nastavit ćemo baviti namaz. Nećemo sad to gledati da ponovo namjestimo, da stavimo ako je neki stalak ili tako dalje i tako dalje. Tako da kada imamo ovaj detalj i ovaj dio hadisa, dakle Allahov poslanika, on nas to uči. Kaže, kasnije je legao, kaže Abdullah ibn Abbas, kasnije je legao i zaspao, tako da je, kaže, puhao na usta.
Dakle, vidimo, dakle, legao je i kaže, zaspao je tako da je puhao na usta. Dakle, u pravom smislu riječi, dakle, on je spavao. Vidimo, dakle, taj ljudski opsjel je Allahov poslanika, da vidimo da on nije bio melek. On nije bio taj koji je tako da je cijelu noć provodio ibadet. Ne. On je, dakle, jedan dio noći, vidimo, i spavao. Vidimo, dakle, ove opise, dakle, da je ono sve što normalan čovjek ima, pa čak i spavanje, dakle, da je to imao i Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, poslije je došao glasnik, odnosno muezin, obavijestio ga o namazu. Ustao je i otišao, kaže, s njim u džamiju, a abdesta nije ponovo uzimao. Dakle, vidimo detalj. Allahov poslanik ustaje na večer, uzima abdest, zatim Allahov poslanik obavlja noćni namaz, onoliko koliko je Allah htio da ga obavlja. Dakle, ovdje se nije naznačio koliko dugo je Allahov poslanik klanjao, iako znamo da su noćni namazi Allahov poslanika bili veoma dugi. I onda je, dakle, vidimo, prije sabah namaza malo prilegao. I kaže, Abdullah ibn Abbas zaspao je. Dakle, spavao je. Tako da je puhao na usta. Dakle, vidio ga da je spavao. I došao je mu jezin, proučio je, dakle, ezan, pozvao ga na sabah namaz, Allahov poslanik je ustao i nije ponovio abdest, ali otišao u džamiju. Imam ovdje detalj. Jedan dio uleme kaže da su to posebnosti koje se odnose na Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I vidjet ćemo, dakle, iz ovog hadisa gdje kaže, rekli smo, kaže Sufjan Amru, svijet govori, dakle, narod je govorio, oko Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, spava, ali njegovo srce ne spava. Dakle, imamo onaj detalj gdje su one posebnosti Allahov poslanika, dakle, one stvari koje su bile specifične samo za njega. Jeste, dakle, da je Allahov poslanik u kratkom snu, dakle, kada je spavao, kratko ne bi morao ponovno da uzme abdest. Vidimo ovdje detalj, primijetit ćemo, prvi put Allahov poslanik kada ustaje, on uzima abdest. Dakle, posle jacije, kada legao na večer da spava, spavao je dugo, jednu trećinu noći. I onda je, kaže, uzeo abdest, kao što vidimo na početku ovoga hadisa. Dakle, uzeo je abdest, međutim, kasnije, posle dugog namaza, dakle, vidimo da je to taj period bio veoma kratak njegovog sna. Veoma kratko je spavao, posle toga je ustao, otišao na sabah namaz, nije ponovio abdest. Jedni kažu da se to odnosi samo na Allahov poslanika. Da je on, dakle, mogao i kada spava, ne bi, dakle, izgubio abdest, ne bi mu se računalo da izgubio abdest, to bi bila njegova posebnost, dakle, jedna od njegovih, dakle, vrlina kojim ga Allah dželešanuhu počastio, i to se odnosi samo na njega. Drugi kažu da ukoliko bi čovjek, jeli, kratko zaspao, jer vidimo, dakle, po ovome hadisu da je to veoma kratak period, kaže da mu ne bi to pokvarilo abdest. Međutim, dakle, najbolje je čovjek kada god i koliko god da zaspi, da uzme abdest. Dakle, ulema je kazalo, koliko čovjek bude drijemao, što znači drijemao, kao što kaže u predaji, dakle, ashabi su znali, kaže, najveće kada jacija kasno, dakle, da čekaju jaciju, pa kaže, glave bi im obarale se ovako. Znamo mi kada nekad kunjamo, kada učimo i kada smo umorni, pa glava krene da padne na knjigu. To je situacija kad mi ne spavamo, nego jednostavno čovjeka samo hvata ga san, dakle, ali nije potpuno zaspao. Međutim, kada čovjek zaspi, pa makar to bilo, jel, sjedeći nekada naslonjeno na neki predmet, ovaj, tada se računa, dakle, da čovjek izgubio abdest i bolje mu je da abdest svoj obnovi kada ustane. Kraj ovog hadisa kaže, čuo sam u Ubejda ibn Umejra gdje govori, san vjerovjesnika je objava. San vjerovjesnika je objava. A potom citira kuranski ajet, ja sam sanjao da te zakoljem, odnosno, iz sure Safat 102. gdje Ibrahim a.s. se obraća Ismailu, pa kaže mu, o sinko moj, usnu sam vidio da te trebam zaklati. Dakle, vidimo da je Ibrahim a.s. U snu dobio naređenje od Allaha dželešanhu da treba svoga sina Ismaila žrtvovati, dakle, na Božijem putu. I vidimo, dakle, da su, i znamo mi i sami, tako da je Allah poslanik s.a.v. da su prva objava koja mu je dolazila bila putem istinitih snova. Dakle, da je Allahov poslanik sanjao šta će se taj dan desiti. Pa kaže, kada bi ujutru ustao, sve ono što je on sanjao dešavalo bi se taj dan. Dakle, kao da je imao deja vu. Dakle, sve ono što je sanjao navečer dešavalo bi se cijeli dan. To bi se sve obejanilo. I kada on vidio da se nešto tu čudno dešava, dakle, kasnije odlazi, jeli, na planinu i dobija u pećinu Hira i dobija pravu od Allaha dželešanuhu objavu. Ali vidimo, dakle, da Allaha dželešanuhu se poslanicima javljao putem sna. I često ćemo mi danas
Kada čovjek dovi Allah, ono što smo spomenuli ovdje, kada tražimo od Allaha pomoć, kada dovimo Allah, kada tražimo nešto od njega, često se zna desiti, jeli, da nam na san, da nam dođe rezultat. Da nam Allah Đelešanu putem sna, dakle, ukaže put kojim treba da krenemo. Kada nam Allah Đelešanu putem sna, kada zaspimo, dakle, da nam ukaže na put kojim treba da idemo. Ali zato, još jedan detalj na kraju sam, čuvajmo svoj abdest. Gledajmo da ujutru prva stvar koja će biti kada ustanemo bude uzimanje abdesta. Znamo na hadis gdje šeitan sveže tri čvora na potiljku, pa kada je čovjek ujutru kada ustane na desnu nogu, provuči bismilu, odveže se jedan čvor. Kada uzme abdest, odveže se drugi čvor, a kada klanja namaz, odveže se treći čvor. I tada, dakle, postoji manja šansa da šeitan čovjeka navraća na ono što je loše. Dakle, lakša će nam biti borba u toku dana sa šeitanom. Kada ustanemo ujutru, u toku dana, kada god izgubimo abdest, gledamo da ga ponovo obnovimo. Neka nam ne bude to teško. Vidimo ovdje, kaže ovaj ashab, da je nekada kada je preferirao manje količinski da uzme abdest, sa manje vode. Mi znamo, dakle, Allah poslanik nas je učio, najbolje je kad čovjek pere tijelo, dakle, ono što se pere u abdestu po tri puta. Osim, jel, kose ušiju koji će oprati jednom. Ali najbolje je, dakle, oprati tri puta. Ali može se prati dva puta, može se prati jednom. Mogu se uzeti farzovi abdesta, kao što nam je tako i Kur'an kaže, lice, ruke do iza laktova, nes po glavi, jednom noge. To ono što smo tako obavezni, da operemo samo jednom. Trudimo se, kada god izgubimo abdest, barem ove farzove abdesta da uzmem. Barem da budemo koliko toliko, nekada kada smo na put, pa imamo debeli čarape ili obuć, možemo preko obuće bez uzeti. Da imamo, dakle, ali da imamo simbolično da imamo abdest. Zašto je tejemum propisan? Ne da bi se očistili ti ja, nego da bi imali, dakle, vezu tu sa plemenitim gospodarom kroz to. Dotakneš zemlju, jeli, potariš svoje lice, dotakneš zemlju, potariš svoje ruke. Ne zato da bi ti se umio sad, da bi se nešto razbudio, možda je. Ne, nego to je čista simbolika. Na taj način Allah Đelešanu nas uči i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se kroz te sitne stvari moramo vezati sa našim gospodarom i sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allah Đelešanu da nas on na tome putu pomogne, da budemo od onih koji će voda iskreno razumjeti našu plemenitu vjeru, da budemo od onih koji će živjeti našu vjeru svojim djelima, pa da onda i ta djela, ako Bog da, drugi ljudi vide i da nas ljudi drugi ocjenjuju na osnovu naših plemenitih djela. Ekulu kauli hadha, wa astagfirullahi li wa lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.